Ovakvi prizori česti su u gradskom parku i na javnim površinama. Ko uništava kante za smeće? Pa oni što nemaju šta drugo da rade, što lutaju. Naročito omladina. Pa to se zna, deca, ko će drugi? Uništavaju ovi što po noći lutaju po gradu, poslije ponoći. Najviše deca po meni. Možemo reći da u toku godine imamo dosta uništenja kanti za smeće, kontejnera i malim kanti koji su postavljeni, stupnih kanti, mislimo na parkove, u blizini škola, vrtića i domova zdravlja. Najčešće su lomljenja malih stupnih kanti, a što se tiče većih kontejnera od 1,1 kubika, u zimskom periodu su česta paljenja kako po naseljima, tako i na grobljima. Prošle godine je bilo paljenja 4 polupodzemna kontejnera, što je izazvalo materijalnu štetu od preko milion dinara. Cena jedne takve stupne kante je negdje oko 3000 dinara, cena ovih kanti su negdje oko isto oko 2500 dinara koje su najčešće u domaćinstvu. Kontejneri idu između 30 i 45 hiljada dinara, da li se radi o plastičnim ili o metalnim kontejnerima, oko 70 nešto hiljada su kontejneri od 7 kubika koje iznosimo najčešće za firme i polupodzemni kontejneri, zavisi od kubikaže, idu od 300 do 360 hiljada dinara. Građani se opet vrlo odgovorno ophode prema kantama iz svojih domaćinstava, a kada su u pitanju javne površine, neki smatraju da bi trebalo da ih bude još više. Mislim da ima malo. Generalno, trebalo bi biti više. Ima ih dosta, samo mi su nekulturni. U javnom komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova kažu da se trude da oštećene kontejnere i kante na javnim mestima vrlo brzo zamene novim, ali... Dešavalo se bilo da danas zamenimo, da sutra ponovo polupane ili zapaljene, onda građani kažu niste ništa ni radili. Dok nekima nedostaju, nažalost ima pojedinaca kojima kante smetaju, te odluče da se sa njima obračunaju, verovatno i ne znajući zbog čega.